I evo, krenula je trka Nike na 5 km. Ovdje ima negdje oko par hiljada atletičara, pa ćemo vidjeti trkače u stvari. Okolo, okolo, ne skraćuj. Ne drži se za ruke tu. Ajmo, idemo Teodora. Ajde, čao, čao. A znam da možu. Pazi, pomerite se deca da vas ne bi srušio neko. Tu vidiš da ide ovdje. Ajde, idi, idi, tako polako. I to je Simo Đaković. Reka nepregledna, neki su prošli već 500 metara, a neki tek 100 metara. O, idemo, idemo, Branislave. Ajmo, samo 5 km. I evo idu posljednji trkači. Već je prošlo 4 minuta, znači ovi prvi takmiči su prošli negdje oko 3 km i 200 metara već. Ovi kad dođu do cilja, mislim će biti mrak već. To je uglavnom sve što je prošlo od takmičara.